Optuženi Fahrudin Radončić, Bakir Daudbašić, Bilsena Šahman i Zijad Hadžijahić sa podacima kao u spisu oslobađaju se od optužbe. I to... Oslobađajuća presuda i osmijeh na licu Fahrudina Radončića, ali i brojnih njegovih partijskih kolega koji su u velikom broju došli da podrže stranačkog šefa. Veselje je išlo do te mjere da su se pred sudom čuli čak i pucnjevi. Lider SBB-a nakon izricanja prvostepene presude kratko je poručio da je ovo ne samo njegova, nego pobjeda svih građana BiH. Dogodilo se ono što smo od početka tvrdili, da smo mi nevini ljudi i da smo žrtva jedne porodične montirane optužnice. Meni je jako drago da smo dokazali da nema elemenata za naš krivični progon, da se u jednom fer sudskom postupku pokazalo da osim želje da se mi politički eliminiramo, ne postoji niti jedan drugi dokaz. Zajedno sa Bakirom Daudbašićem, Bilsenom Šahman i Zijedom Hadžijahićem, Radončić se teretio za trgovinu uticajem i ometanje rada pravosuđa. Prema optužnici, oni su od decembra 2015. do 12. januara 2016. prijetili, zastrašivali i navodili svjedoka Azru Sarić na davanje lažnog iskaza. Radončić je Sarićevoj, inače bivšoj djevojci ubijenog Ramiza Delalića Ćele, obećao i korist ako ona na suđenju Nasiru Keljmendiju na Kosovu svjedoči na način da zaštiti Radončića kao i Keljmendija. Sve teze tužilaštva ostale su u domenu pretpostavki i bez čvrstih i opipljivih dokaza, saopštilo je sudsko vijeće. Očekujem da će se tužiteljstvo žaliti, obzirom koliko je bilo zainteresirano za progon gospodina Radončića i drugih optuženika. Sud BiH danas je bio okupiran pristalicama Saveza za bolju budućnost, zbog čega većini novinara nije bilo omogućeno da prate izricanje presude u sudnici. Podrška optuženima imala je prioritet pri ulasku, a brojni mediji ostali su da čekaju ispred suda i pored tri sudske prostorije predviđene za novinare.